Dobar dan, nalazimo se u firmi Minkom d.o.o. iz Novog Sada. Dobrodošli na još jedan zvaničan video na našem YouTube kanalu. U ovom videu ćemo vam pokazati kako da puštate u štampu na novim Sawgrass štampačima. U ovom kratkom video snimku potrudit ćemo se da vam objasnimo kako da puštate u štampu koristeći Photoshop i Sawgrass Print Manager. Možemo slobodno reći da je Sawgrass, nakon što je pokrenuo svoj alat zvani Print Manager, u mnogome olakšao proces puštanja u štampu. Tako danas, nakon instalacije ovog alata, ne postoji potreba za dodatnim podešavanjem boja, naknadnim instaliranjem ICC profila i drugo. Nakon što napravite svoj dizajn, potrebno ga je u Photoshopu prebaciti na A4 papir, a zatim otići na opciju Print. Ovoga puta u polju Printer ne biramo štampač, već softver zvani Sawgrass Print Manager. Klikom na Print dozvoljavamo pokretanje ovog alata. U novootvorenom prozoru potrebno je odabrati štampač koji koristite i sačekati da indikator koji se nalazi odmah pored naziva promeni boju u zeleno. Zatim odaberite materijal na kome štampate, vrstu papira, kvalitet štampe koji želite i na kraju odaberite iz koje pregrade vaš štampač uzima papir. Kada ste sve ovo uspešno odradili, klikom na Color odaberite podešavanja boja, te u Color Mode odaberite Vivid opciju. Nakon ovog koraka vaša priprema za štampu je uspešno obavljena i sve što vam preostaje jeste da pritisnete Print i da ostatak posla ostavite vašem novom Sawgrass štampaču. Također, u štampu može da se pušta i direktnim otvaranjem već pripremljenog dizajna u Print Manageru. Ono što je u tom slučaju potrebno učiniti jeste da nakon što ste svoj dizajn postavili na A4 papir u Photoshopu, odete na opciju Save As i odaberete da vaš dizajn sačuvate u PNG formatu. Zatim u donjem desnom uglu vašeg ekrana klikom na strelicu pronađite Sawgrass Print Manager. Kliknite na njega i odaberite Open Local File. Pronađite svoj dizajn koji ste upravo sačuvali i ponovite postupak podešavanja kao što je ranije objašnjeno.